U ranim jutarnjim časovima na relaciji Banja Luka-Laktaši dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva kamiona. Vozač kamiona je izgubio kontrolu nad vozilom, udario u kamion koji je bio parkiran pored benzinske pumpe, nakon čega je parkirani kamion udario u objekat pumpe. Obavljen je uviđaj na licu mjesta saobraćajne nezgode koja se dogodila i to su oko 3 časa i 40 minuta. U mjestu Trn na putu registrovanom za saobraćaj motornih vozila u kojoj je učestvovalo lice AK iz Prijedora koje je upravljalo teretnim vozilom sa priključnim vozilom, a koje je udarilo u parkirano teretno vozilo sa priključnim vozilom, saopštila je policija. Požar je lokalizovan, o svemu je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Potpuno su izgorela dva kamiona, a požar je zahvatio i dio benzinske pumpe. Požar je ugašen, a saobraćaj na ovom dijelu puta je obustavljen i preusmjeren na alternativne pravce dok je trajao policijski uviđaj. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske oglasili su se o stanju vozača kamiona AK iz Prijedora koji je povrijeđen u nesreći koja se noćas dogodila u Trnu. Pacijent je trenutno na opsežnim dijagnostičkim pregledima, svjestan orijentisan stabilnog zdravstvenog stanja, naveli su iz UKC-a.